Zapošljavanje ostaje jedan od ključnih izazova i zadataka svake politike, a upravo tim povodom Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam raspisao je 2 nova konkursa sa ciljem da se broj nezaposlenih smanji, a da se tržište rada unapredi. Ko može da se prijavi, koliko novca je obezbeđeno i kada počinje realizacija, proverila je naša Bojana Mladenović. Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam raspisao je 2 javna konkursa za finansiranje javnih radova. Jedan namenjen subvencionisanju poslodavaca, drugi sprovođenju javnih radova, za što je izdvojeno 9 miliona dinara. S obzirom na pozitivne trendove u oblasti zapošljavanja i pre svega aktivnoj ulozi Nacionalne službe za zapošljavanje i Republičkog ministarstva rada koji rade zajedno i Vlade Republike Srbije koja je usvojila i nacionalnu strategiju, mi govorimo o konstantnom trendu smanjenja nezaposlenosti, a sa druge strane smo svesni da na tržištu postoje specifične potrebe gde posebno u sektoru usluga imamo značajan nedostatak, odnosno potrebu za tom radnom snagom. Za subvencionisanje mogu da konkurišu poslodavci sa teritorije Vojvodine i to za zapošljavanje najviše 3 lica po 250.000 dinara po osobi, a sve u cilju smanjenja stope nezaposlenosti u Srbiji. Da kažemo da je u prvom kvartalu zvanično, dakle prema anketi o radnoj snazi, ove godine stopa nezaposlenosti procentualno na nivou Republike Srbije 9,1%. U Vojvodini ona iznosi 8,7%. Naravno, prednjači kao veliki lider u zapošljavanju naš glavni grad Beograd, gde ta stopa iznosi 5,9%. Najveća nezaposlenost je u regionu Istočna Srbija, Šumadija. Rok za prijavu na oba konkursa je 31. jul, a svi uslovi i obrasci dostupni su na sajtu Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam.